Milione eura Europska komisija svake godine nudi za dobre projekte. Treba samo znati kako doći do njih. Precizno urađen projekat koji mora biti na engleskom, zvaničnom jeziku Europske unije, je jedan od bitnih preduslova za to. Svake godine se nudi po 1.800.000 eura za saradnju sa Crnom Gorom, Albanijom i Makedonijom. Neke nevladine organizacije iz Đakovice su dobile preko 1.000.000 eura za svoje projekte iz oblasti poljoprivrede. Tako bi u najkraćem glasio izveštaj sa jučerašnjeg prvog dana seminara sa predstavnicima nevladinog sektora iz manjinskih zajednica, računajući i srpske. Lars Burema, menadžer projekta, kaže da ovakvi seminari mogu mnogo da pomognu kako bi se brže i lakše došlo do velikih sredstava. When we were the European Center for Minority Issues was developing this idea, we talked to some community representatives. Prilikom izrade ovog programa Evropska centar za pitanje manjina je razgovarao o ovom programu sa predstavnicima nevladnih organizacija kosovskih Srba i kosovskih Albanaca, iz kojih se stekao utisak da veliki broj pripadnika, odnosno tih nevladnih organizacija, do sada nije prošao nikakav vid ovakvog programa. Kroz ovakav vid treninga mi smo pozvali predstavnike svih nevladnih organizacija, nadajući se da će oni preko ovih treninga biti upoznati da se mogu prijavljivati za dobijanje kredita i da njima na raspolaganju stoje određena novčana sredstva. Evropska komisija do sada održava dva seminara. Na jednom od seminara bili su prisutni pripadnici nevladinih organizacija kosovskih Albanaca, a dok su na drugom seminaru bili pripadnici nevladinih organizacija kosovskih Srba, velike većine nevladinih organizacija kosovskih Srba, s tim da je ovo prvi seminar organizovan strane Evropske komisije, ovaj u kojem prisutni pripadnici svih zajednica. Ovaj Holanđanin na osnovu dosadašnjeg iskustva tvrdi da se mnogo toga promeni kod predstavnika nevladinog sektora nakon ovakvih seminara. Verujem da u prošlosti veći broj nevladinih organizacija nije bio upoznat sa time da su im na raspolaganju određena novčana sredstva i nisu bili upoznati sa načinom kako se mogu prijaviti za dobijanje takvih novčanih sredstava. Drugo, smatram da postoji problem kad je u pitanju samo pouzdanje. Ljudi su upoznati sa time da je veoma teško prijaviti se za dobijanje novčanih sredstava sa Evropske unije i jednostavno nemaju dovoljno samopouzdanja da to učine. This seminar we hope to take the first step in addressing these issues. Ja smatram da je ovaj seminar samo prvi korak u rešavanju ovih problema, ali ja lično mislim da ovaj sami prvi korak neće biti dovoljan. Nadam se da će, kada Evropska komisija bude objavila svoj naredni predlog za podnošenje, zahteva, ono uključiti ne samo srpske zajednice, nego i sve druge zajednice. I na kraju moram reći da nije samo Evropska komisija ta koja mora uložiti dodatni napor da se ove aktivnosti sprede, već da su i manjinske nevladine organizacije isto organizacije koje treba da ulože također dodatni napor da bi došlo do realizacije ovog programa i dobijenja novčanih sredstava. Burema je svestan svih poteškoća do kojih dolaze oni koji konkurišu svojim projektima, ali su to pravila i ona se mora ispoštovati ukoliko se želi ostvariti cilj, a to je dobijanje financijskih sredstava. First, there is the issue. You have to apply in English, so you need strong English language skills. Prvo, prijava, znači obraz za dobijanje kredita je na engleskom jeziku i vi se morate prijaviti na engleskom jeziku, što je samo preduslov, a preduslov za to je dobro poznavanje engleskog jezika. Drugo, ovo je dugotrajan proces prijavljivanja i za sam taj proces potrebno je uložiti puno napora i potrebno je puno vremena. Naravno, s obzirom da je ovo, bez obzira na to što je ovo dugotrajan proces u kojoj se vi spremni i voljni to učiniti, ukoliko poznajete dobro engleski jezik i možete uposliti ovu osobu koja dobro poznaje engleski jezik, koja će popuniti aplikaciju, verujem da je moguće dobiti ta novčana sredstva. Više kosovskih organizacija je shvatilo sva ova pravila i iskoristila deo sredstava od 5 miliona eura koja su bila na raspolaganju. I know that on the last call several organizations have gotten funding. Znam da je na pri posljednjem pozivu za podnošenje predloga određen broj organizacija dobio novčane sredstva, on tačno ne zna koje su organizacije, ali zna da je organizacija s kojom dolazi dobila novčane sredstva za projekat koji je u trajanju od 2 godine.